Lovačko udruženje Stara Pazova okuplja oko 400 članova. Svakog petka u njihovu prostoriju u toku lovne sezone dođe oko 30 lovaca ili stručnih pratilaca po lovnu dozvolu kako bi u dane vikenda mogli da vrše odstrel divljači. Dozvola važi nedelju dana, a ukoliko se izlazi više puta dnevno, piše se izveštaj za svaki izlazak u lov. To bi pre svega i naši rukovodioci uvek govore, krivično delo ako ideš bez dozvola. Od 75. godine sam lovac. Više radi rekreacije, nego nije mi baš to da ubijem, nego družimo se i tako. Prema kalendaru fazan se lovio do 31. januara, a još mjesec dana traje lovna sezona na plemenitu divljač. Divlja patka gluvara se lovi do 28. februara, to je faktički još nekih mjesec dana, i sa 28. februarom prestaje svaki lov, s tim što je lov na predatore, to je lisica i šakala, dozvoljen cele godine. Znači, na plemenitu divljač sa 28. februara prestaje svaki lov jer počinje reprodukcija u prirodi. Tokom februara mjeseca organizujemo love na predatore, dakle izlazak na lisice, šakale, kojih ima u našem lovištu i koji nanose prilične štete plemenitoj divljači, tako da tokom februara mjeseca izlazimo organizovano, dakle nedjeljom, uz svu prateću dokumentaciju, znači po zakonu o lovstvu. Bez obzira na pojavu lisica, već 10 godina nema besnila na teritoriji Staropazovačke opštine, s obzirom na to da se vrši oralna vakcinacija, a u zimskom periodu lovci ujedno hrane divljač u poljima kako bi ona imala šta da jede. Veštačkim uzgojem i vođenjem računa o odstrelu, lovci se trude da obogate lovišta koja, nažalost, na ovoj teritoriji nisu bogata plemenitom divljači. Početkom marta najavljuju njeno prebrojavanje.